Stalno govorimo da je neophodan dijalog dvaju strana kako bi domaći akteri pronašli rješenje. Niko nema koristi od ove pat pozicije koja se nastavlja i sad treba da vidimo dogovor koji istinski služi interesima građana Federacije. Navodi se u zajedničkoj izjavi specijalnog predstavnika Evropske unije u našoj zemlji Petera Sorensena i ambasadora SAD-a u BiH Patrika Moona. Ponovljeni zahtjevi dva HDZ-a za smjenu predsjednika Federacije Živka Budimira ne doprinose izgradnji povjerenja neophodnog za postizanje pozitivnog rješenja. Što se tiče Budimira, nerealno je zahtijevati usvajanje određenih zakona ili stavljanje veta na izbor ministara u vladi, kaže se u izjavi, te dodaje da obje strane moraju biti spremne na kompromis. Realizacija programa u vezi sa stand-by aranžmanom sa MMF-om teče prema planu i tako treba i da se nastavi, rekla je prvi zamjenik generalnog direktora MMF-a Nemat Šefik u razgovoru sa predsjednikom Vlade Republike Srpske Aleksandrom Džombićem. Premijer je informisao predstavnike MMF-a o makroekonomskim pokazateljima u Republici Srpskoj za prošlu godinu i procjenama privrednog rasta i BDP-a za ovu godinu, kao i mjerama za prevazilaženje krize koje preduzima Vlada Republike Srpske.